Novak Radulović i Darko Stevanović doneli su zlatne medalje sa regionalnog prvenstva u kickboksu u Aleksincu. Novak se ovim sportom bavi već 8 godina, a Darko 5. Medalje više i ne broje, a na svako novo takmičenje idu sigurni u sebe, željni novog uspeha. Odradio sam dva jaka meča. Prvi meč sam dobio protivnika iz Mitrovice prekidom u drugoj rundi. I u finalu isto lagano protivnika dobio. Ovu medalju sam osvojao možda čak 15-20 puta. Pehar iz nevijek borca ovog puta nisam, ali dosta puta jesam. Za ovaj sport sam se najviše odlučio zbog toga zato što sam to pratio, gledao i volao sam to moderno gladijatorstvo, te ljude koji se boru u ringu i koji ne žele da se predaju i da posustanu. Darkova i Novakova medalja nisu jedine. Sa K1 prvenstva Centralne Srbije nijedan takmičar se nije vratio praznih ruku. Svi su osvojili medalje, ukupno 21, 10 zlatnih, 7 srebrnih i 4 bronzane. Prvi smo bili ubedljivo sa 48 bodova, drugi su Palini Tigrovi sa 17. Znači tolike razine među prvog i drugog. 21 klub je učestvovao, tako da smo nastavili samo sa uspesima iz prethodnih godina. Tempirali smo formu dobro, svi su odradili ekstra, znači na nivou i zasluženo slavili. Takmičare ovog kluba već 14. i 15. marta čeka novo takmičenje, Serbia Open u Beogradu. A krajem juna kickboks klub iz Niša biće domaćin Balkanskog kupa gdje se očekuje učešće preko 10 balkanskih zemalja.